se selame jedni sa drugima. Ovih dana aktuelna je tema ovako jednog proglasa koji zabranjuje svima, sem određenim strukturama društva, izgradnju džamija. Donekle, jednim dijelom smo negdje pročitali u medijima da se odnosi iz razloga da se islam ne dijeli, da se džemati ne dijele, da kasnije država ne kritikuje da su neki odgovorni zato što su neki jako ekstremni, zato što su možda neki planiraju da neke i napade i sve ono što je bilo aktuelno prije. To je donekle opravdano, ali zabraniti nekome izgradnju džamije, da to nisam ja, koliko je to u stvari ispravno? Kako je uzvišen subhanahu wa ta'ala da džamije izgrađuju vjernici, oni koji vjeruju Allah i sudnji dan. Džamiju ne može izgrađivati neko ko nije vjernik. Vjera koju je Allah dželešanu usadio u srce vjernika tjera čovjeka da izradi džamiju na ovom svijetu da bi imao dvorac na onome svijetu. I to ne smije biti privilegija pojedinih osoba, pojedinih ljudi. Pod broj 1. Pod broj 2. Džamije, ona upoređenja koja idu sa Mežid Dirarom, Mežid Dirar su napravili ljudi koji su htjeli, Mežid ili džamija štete, koji su htjeli da napakoste muslimanima, koji su bili munafici. Muhammed a.s. je znao da su munafici. On je imao objavu. Mi ne znamo ko su munafici jer nemamo objavu. I to porediti sa tim je zaista neadekvatno. Džamiju može praviti svaki onaj koji stremi onome što je Allah dželešanuhu wa džele dželaluhu zadovoljan. Napadanje takozvanih neutralnih džamija. Neutralnih džamija. Znate što znači neutralna džamija? Neutralna džamija je džamija u kojoj mogu svi da klanjaju. U kojoj mogu svi da klanjaju. Kada su ashabi međusobno podijelili, neki su se povukli iz Medine, otišli su u Medinska brda i nisu htjeli da se vrate zato što su ashabi bili u dvije grupacije. Mi danas smo podijeljeni u dvije grupacije. Te riječi, da to dijeli islamsku zajednicu, imale bi smisla kada bi islamska zajednica bila jedinstvena. A ovako, svi imami iz jedne i druge islamske zajednice mogu klanjati u neutralnim džamijama. Svaka neutralna džamija je uslovno uvakufljena u jedinstvenu islamsku zajednicu. Dakle, svaka neutralna džamija, onog momenta kada se islamska zajednica ujedini, ona je uvakufljena. Ona je uvakufljena. I oni vakifi koji su zadnji kap svoga znoja uložili u izgradnju takve džamija, porediti njih sa onima koji su pravili Mežid Dirar je zaista zlobno. U najmanju ruku zlobno. Ja neću koristiti riječi koje ljudi su spremni da koriste, da ti ljudi kradu, uzimaju pare i tako dalje i tako dalje. Zaista to govori onima koji to govore, a ne onima koji grade džamije. Jer doista džamije su Allahove dželešanuhu wa dželle dželaluhu kuće. I čak svi imami iz jedne i druge islamske zajednice imaju pristup takvim džamijama. Dok ove džamije koje su podijeljene, one su zabranjene za onu drugu skupinu. To može da bude problem, a ne džamije koje su otvorene za sve vjernike. A ne džamije u kojoj čak određene islamske zajednice mogu postaviti svoje imame, ali pod uslovom da ne šire podjelu, da ne govore da je samo ovo put prema dženetu, da ne govore ovo su monafici, ovo su murtedi, ovo su naši, ovo su njihovi, da ne govore ovi su Beograd, ovi su Sarajevo, jer sve što nas dijeli, pa čak i da to ima istine, sve što nas dijeli, to moramo prevazići. Oni koji su optuživali recimo inicijativu da radi za Beograd, non-stop su slikali se sa Beogradom, trčali prema Beogradu, odlazili na prijeme prema Beogradu, radili sve za Beograd. A ovamo kao da ljudi ne vide, kao da ljudi ne čuju. I onda čak su sad, ranije se izda fetva, pa kad je fetva doživjela toliko degradaciju, sad ćemo ići sa proglasom da ljudima zabranimo da grade džamije. Mi imamo danas, ono što ja znam, 3 džamije koje slove da su neutralne, u kojima mogu svi klanjati, apsolutno svi. Imamo još 3 džamije koje se grade, takve džamije, to je 6 džamija. I ljudi koji žele da nešto sagrade, a žele da to bude na pravom putu, pravit će te džamije sve više i više što budemo više podijeljeni i uslovno ih uvakufiti. Ovo je džamija, ja sam vakif, napišem vakuf namu, ona je pod jurisdikcijom islamske zajednice kada muslimani budu jedno. Sve dok muslimani ili oni koji predvode muslimane
šire razdor, cijepaju muslimane, a žele da oni budu ti koji će dijeliti etikete. Musliman nikada ne dijeli etiketu. Malo prije sam rekao, najveći griješnik među nama koji spada u kategoriju mu'mina, njemu je zagarantovan dženet. Najveći griješnik među nama koji spada u kategoriju mu'mina, njemu je zagarantovan dženet. Prema tome, napasti ljude koji prave džamije, džamije koje imaju ono što Allah traži od nas, davet. Nekada neko koordinira rad džamije samo kada donosi džamija sredstva, finansijska sredstva. Da li je to zeka, da li je to hadž, da li je to kurbanska kojsa, da li je to neka donacija, neka dotacija, nebitno je. Ali nema uopšte davetskog programa. Te džamije uglavnom žive od daveta. Tamo se svake sedmice održavaju 1 ili 2 puta predavanja. Tamo su konstantne tribine. Ono što je džamija bilo u poslanikovo vrijeme, danas te džamije tako žive. Da li kada je došlo do cijepanja islamske zajednice, da li su džamije koje su pripale jednoj ili drugoj islamskoj zajednici također međudirar? Da li za te džamije isto smijemo kazati? Jer navodno i one donose štetu, jer navodno i one dijele. Nisu džamije podijeljene, mi smo podijeljeni. Nisu zidovi džamije krivi, to su Allahove kuće. I onaj koji napravi džamiju s time da ima u namjeri da ta džamija doprinese jedinstvu, a svaka džamija koja danas slovi da je neutralna, ona istog sekunda automatski će biti pod jurisdikcijom islamske zajednice kada se ona ujedini. I ja tu sporno ne vidim šerijetski ništa. Sporno je podržavati stranke u sporu. Treba uraditi neki korak koji će nas dovesti ka jedinstvu. Lako je lagati. Wallahi, mislim da je došao vakat, da treba da izbacimo govor mržnje, treba da izbacimo ono što je ružno, treba da izbacimo ono što nas dalje cijepa. Nema među nama bezgriješnih. Svako od nas je griješan. Svako od nas je počinio veliki grije, osim poslanika i vjerovjesnika. Tako je po hadisu u Kudsiji. I oni koji nas pokušavaju i dalje dijeliti, ako nisi sa mnom, ti si moj neprijatelj. Ljudi, to je zabluda. Ljudi, to je zabluda. Ebu Bekr, kada je došao da bude halifa, kazao je da oni koji ga slijede na istini, da ga ne smiju slijediti na nečemu što je zabluda. Smiju ga slijediti samo na nečemu što je istina. I danas mi moramo podržavati ideju, ne ime. Ne ime. Islam nije mitodologija. Islam nema mitove. I kod nas ime, ako nije u imanu, ne znači ništa. Brat po krvi nije vrijedan koliko onaj koji ti nije ništa, a Bog zna koje je koljeno tebi u rodstvu, ili možda nije iste nacije, možda živi na drugom kraju svijeta. I svaka džamija koja je napravljena sa nijetom da Allah time bude zadovoljan, a opet time se teži jedinstvu vjernika, ako Bog da, to je jedan od najljepših projekata koji će doprinijeti, inšala, za sve one umne ljude da dođe do jedinstva. I još jednom apelujem, zaista na svakog insana, na svakog savjesnog vjernika, na svakog muslimana, da mu je obaveza, stroga Božja zapovjed, jer je Allah to naredio u Kur'anu, u imperativu, u zapovjednom načinu, da da svoj maksimum da dođe do jedinstva vjernika. Mi smo cijepali svojim fetvama, proglasima, ovim ili onim vjernike do sada. Daj da stavimo tačku na to. To nije naš put. Nemoj da nam se ibrati šeitan. Šeitan se raduje našim podjelama. I šeitan je najsretniji kada čak čuje nekoga ko na ovaj ili onaj način baca strijele na čijem vrhu je otrov. Čak kaže, kad bacate strijele pomirenja, neka budu na vrhu tih strijela, neka se ono zove strijelom, neka bude met, neka osjeti nešto lijepo. Jer lijepa riječ gvozdena vrata otvara. Nema inata u islamu. Šeitan je proklet zbog inata. Šeitan je proklet zbog kibura. I ako neko čak i koliko god je čovjek pogriješio, insan je. Allah je rekao da ćemo svi mi griješiti. Prema tome, draga moja braćo, dragi moji vjernici, dragi moji muslimani, dajte da prevaziđemo nešto što zaista ne dolikuje našoj vjeri, i ako Bog da, inša Allah i ta'ala, svaka ta sagrađena džamija možda bude put nekome prema dženetu, i molim Allaha dželešanhu da svakoga onoga koji je sagradio džamiju, zarad Allaha dželešanhu da mu sagradi još veći dvorac u dženetu i da nas ovako ozdarenih lica, inša Allah, ja rab, ujedini i sastavi u dženetu. Ja sam htio da vas pitam i za jednu poruku za ovu temu.